Ovdje ispred Narodnog pozorišta u Sarajevu već su pristigli brojni građani koji će podržati još jedne 20. proteste Pravda za Dženana i Davida. U ovim trenucima dobili smo informaciju da su krenule i kolone automobila i autobusa koje su se nešto prije sat vremena okupile ispred kuće Muriza Memića na Iliđi i krenuli su prema Narodnom pozorištu, a ovdje teku i završne pripreme kako bi se od 13 sati zvanično obratili organizatori protesta. 20. po redu proteste Pravda za Dženana Memića i Davida Dragičevića organiziraju grupe koje su okupljene oko Pravde za Dženana i Pravde za Davida. Očekuje se veliki broj učesnika iz cijele Bosne i Hercegovine s obzirom da je Muriz Memić nekoliko dana prije protesta pozvao sve građane Bosne i Hercegovine da se pridruže i daju podršku. Informacije koje imam ukazuju na to da su krenuli autobusi iz Krajine, Banja Luke, Bugojna i očekuje se i njihov dolazak ovdje. Uz mjere sigurnosti još uvijek sve se priprema, protiče sve bez problema. Napomenuću i to da ni jedan od ova dva slučaja nema konačan sudski epilog, odnosno da se slučaj Dženana Memića koji se vodio kao saobraćajna nesreća u nekoliko sudskih postupaka okončao tako što je Vrhovni sud donio odluku da saobraćajna nesreća nije bila. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je preuzelo dio kada je riječ o zataškivanju istrage i prikrivanju dokaza, međutim ni tu još uvijek sudskog epiloga nema. Iako je Dženan Memić stradao 2016. godine, a David Dragičević 2018. još uvijek porodice pozivaju na istinu i pravdu, zbog čega će biti organiziran još jedan ovakav skup. Reći ću još nekoliko tehničkih informacija. Dakle, zvaničan dio protesta ovdje ispred Narodnog pozorišta počet će u 13 sati do 15 sati, gdje se očekuje i obraćanje organizatora. MUP kantona Sarajevo prati sve zbog COVID mjera. Na platovu će biti ograničen broj prisutnih učesnika protesta, a bit će obustavljen saobraćaj u ulicama Kulovićeva i Branilaca Sarajeva. Ekipa BHT1 ostaje ovdje na terenu da prati situaciju i nadamo se da će sve proteći u najboljem redu, a više informacija donijet ćemo u narednim informativnim emisijama.